Gradonačelnik Subotice Stevan Bakić ugostio je danas u gradskoj kući ambasadora Republike Indonezije u Srbiji, sa kojim je razgovarao o ekonomskim, trgovinskim, kulturnim i turističkim potencijalima koje naš grad ima. 78% devojaka ne smatra da su jednako bezbedne u digitalnom prostoru kao i mladići. 53% devojaka doživelo ili poznaje vršnjakinju koja je doživela nasilje u digitalnom prostoru, a svega 10% njih bi nasilje prijavilo nadležnim institucijama, pokazuje istraživanje o nasilju u digitalnom okruženju ispred ekrana. Sa ciljem promocije orijentiringa kao školskog sporta, Orijentiring Savez Srbije u saradnji sa Savezom za školski sport i pedagoge fizičke kulture grada Subotice po prvi put je u našem gradu organizovao školsko takmičenje u orijentiringu. Na 46. danima satire Fadila Hadžića u Zagrebu, Narodno pozorište Subotice dobilo je dve nagrade. Nagrada za najbolju predstavu u celini pripala je predstavi Kus Petlić, a nagradu za najbolju glumicu dobila je Minja Peković. Subotica se još jedan put pokazala kao dobar domaćin i organizator uličnog turnira u odbojci. Kade i tuš kabine vaših snova. Sve za vaše kupatilo. Vodovod i kanalizaciju na jednom mestu. Posetite salon kupatila Fontana. Čeka vas kupatilo vaših snova. Fontana.rs ili 553-910. Dobroveče, poštovani gledaoci, ja sam Milica Jeremić, a vi pratite infoblog Jueko televizije. Gradonačelnik Subotice Stevan Bakić ugostio je danas u gradskoj kući ambasadora Republike Indonezije u Srbiji, sa kojim je razgovarao o ekonomskim, trgovinskim, kulturnim i turističkim potencijalima koje naš grad ima. Gradonačelnik Bakić je rekao da ovo nisu prvi kontakti grada sa diplomatskim predstavništvom Indonezije i podsjetio da su na ovom nivou razgovori vođeni 2012. i 2017. godine. Kako je istakao gradonačelnik, današnja Subotica ima mnogo veći potencijal zahvaljujući političkom i ekonomskom ambijentu nego pre 5 ili 10 godina. Gradonačelnik je podsjetio da su nedavno vođeni razgovori između visokih predstavnika naših dveju zemalja, te da je tom prilikom između ostalog bilo reči i o izvozu poljoprivrednih dobara iz Srbije, naročito pšenice i jabuke, što je od posebnog interesa za subotičke poljoprivrednike. I zato smo se u ovim razgovorima potrudili da njegovoj ekscelenciji prezentujemo svo bogatstvo subotičkog agrara. Predstavili smo i privrednu zonu Mali Bajmok i naš ponos slobodnu zonu, koja funkcioniše i radi u okviru privredne zone Mali Bajmok, jer indonežijske kompanije su već imale dve investicije u Republici Srbiji, a to je fabrika za proizvodnju nudle u Inđiji vrednosti 11 miliona evra, kao i fabrika za proizvodnju i preradu pečurak u Kovinu 9 miliona 500 hiljada evra. Ambasador Indonezije u Srbiji je nakon sastanka sa gradonačelnikom Bakićem rekao da je Subotica jedan od najlepših gradova u Srbiji sa velikim ekonomskim, trgovinskim, turističkim i kulturnim potencijalom. Ambasador je istakao da je za proširenje saradnje posebno važno susretati se sa ljudima i ostvariti saradnju. Imamo potencijal da ojačamo saradnju u budućnosti, pre svega u smislu poljoprivrednih proizvoda koje je pomenuo sam gradonačelnik ranije, pšenica i jabuka, ali također i poljoprivredni proizvodi iz Indonezije. Mi smo jedan od najvećih proizvođača palminog ulja u svetu i drugih poljoprivrednih proizvoda poput ropskog voća i ostalog. Možemo da radimo zajedno, da ojačamo saradnju između naše dve zemlje u ovim sektorima. Ambasador Indonezije je prilikom posete našem gradu pozvao subotičke privrednike da učestvuju na Trade Expo Indonezija sajmu koji će biti održan u Džakarti u oktobru. Prema najnovijim podacima Republičkog zavoda za statistiku objavljenim u ponedeljak u publikaciji Trendovi za prvi kvartal 2022. godine, tokom prva tri meseca u Republici Srbije je bilo zaposleno 2,9 miliona lica, nezaposleno 341 hiljada, dok je van radne snage bilo 2,6 miliona lica starijih od 15 godina.
Stopa nezaposlenosti iznosi 10,6%, čime je za 0,8% poena viša u odnosu na četvrti kvartal 2021. godine, dok je broj nezaposlenih u odnosu na isti period povećan za 24.700, a broj lica van radne snage povećan je za 5.900. Vlada Srbije donela je uredbu koja predviđa podsticaje za poslodavce koje zapošljavaju novonastanjena lica u Srbiji. Uredba se odnosi na profile za kojima postoji potreba koja se ne može lako zadovoljiti na domaćem tržištu rada, prenosi EKP-a. Uslov je da novozaposleni radnik ima osnovnu zaradu najmanje 300.000 dinara bruto, to je oko 212.000 dinara neto, koliko će radnik primiti uz predviđene olakšice. Pravo na subvenciju ima poslodavac koji je domaće ili strano fizičko lice, odnosno pravno lice ili preduzetnik registrovan za obavljanje delatnosti u Srbiji, kao i ogranak registrovanog predstavništva stranog poslodavca. Novonastanjeno lice za kojim postoji potreba koja se ne može lako zadovoljiti na domaćem tržištu rade fizičko lice koji u periodu 24 meseca, koji prethode danu zaključenja ugovora o radu sa poslodavcem, nije boravilo na teritoriji Srbije više od 180 dana i sa kojim je poslodavac zaključio ugovor o radu na neodređeno vreme sa punim radnim vremenom i ima ugovorenu mesečnu osnovnu zaradu u skladu sa propisom kojim se uređuje rad od najmanje 300.000 dinara. 78% devojaka ne smatra da su jednako bezbedne u digitalnom prostoru kao i mladići. 53% devojaka doživelo je ili poznaje vršnjakinju koja je doživela nasilje u digitalnom prostoru, a svega 10% od njih bi nasilje prijavilo nadležnim institucijama, pokazuje istraživanje o nasilju u digitalnom okruženju ispred ekrana. Rezultati su predstavljeni na današnjoj konferenciji u prostorijama Kancelarije za mlade. Udruženje građana Atina predstavila je najnovija istraživanja u Kancelariji za mlade pod nazivom Ispred ekrana o rodno zasnovanom nasilju u digitalnom prostoru. U ovom istraživanju koje je sprovedeno u prvoj polovini ove godine učestvovale su 624 devojke uzrasta 18 i 19 godina iz 24 srednje škole iz Beograda, Niša i Subotice. Subotičanka Mila Cvetičanin, učenica je Politehničke škole i jedna je od devojaka koje su učestvovale u ovom istraživanju. To je bilo uglavnom u mojoj školi, to je bila anketa gde smo svi popunjavali, sećam se da smo bili na času kada su neki rekli što ja da popunjavam ovo, ali u stvari jako je bitno zato što žene, nasilje na ženama je i dalje jako se dalje dešava u Srbiji i negde sam bila zadovoljna što sam mogla da popunim tu anketu i da podignem eto svest da pomognem i devojkama iz Atine. Istraživanje je pokazalo da su ispitanice saglasne u oceni da su žene i devojke više izložene nasilju u digitalnom prostoru nego muškarci i mladići, a 62% kao najčešći razlog navodile su da su devojke inače i češće izložene osudi ukoliko njihovo ponašanje odstupa od nekog uvreženog ili očekivanog obrasca. Na drugom mestu kao glavni razlog za to što devojke češće trpe nasilje u digitalnom prostoru, 24% njih navodi to što su devojke inače izloženije nasilju, te da se nasilje samo preliva u digitalnu sferu. Ono što devojke također govore kroz ovo istraživanje jeste da prepoznaju najrazličitije oblike digitalnih nasilja i da se ne osjećaju dovoljno bezbedno, a samim tim smatraju da nije urađeno dovoljno kako bi one postale sigurnije. Pa samim tim devojke pronalaze da nedostaju recimo kampanje koje će jasno i fokusirano komunicirati probleme digitalnog nasilja i koje će postaviti konkretna rješenja i dati dovoljno informacije osobama koje ova iskustva proživljavaju u digitalnom prostoru da na neki način dobiju podršku, da dobiju dovoljno informacije o tome kako se mogu zaštititi i kako podršku u tim slučajevima mogu dobiti. Kancelarija za mlade u projekat se uključila kako bi podstakla devojke da iskažu svoje razmišljanja i probleme kada je reč o rodno zasnovanom nasilju u digitalnom prostoru. Treba im dati jedan otvoren prostor da bi se njihovi glasovi daleko čuli, a mi te glasove trebamo da razumemo. Znači, kad kažem mi, mislim na institucije kao što je Kancelarija za mlade, mislim na druge institucije lokalne samouprave kao i profesore, direktore, kao i pedagoge škole. Istraživanje ispred ekrana deo je projekta Sa devojkama i za devojke, podrška lokalnim kancelarijama za mlade u podizanju svesti u oblasti rodne ravnopravnosti.
Sa ciljem promocije orijentiringa kao školskog sporta, Orijentiring Savez Srbije u saradnji sa Savezom za školski sport i pedagoge fizičke kulture grada Subotice po prvi put je u našem gradu organizovao školsko takmičenje u orijentiringu. Učenici 5. i 6. razreda 6 subotičkih osnovnih škola takmičili su se danas u orijentiringu. Domaćin je bila osnovna škola 10. oktobar, a deca su imala zadatak da uz pomoć karte i kompasa za najkraće moguće vreme pronađu određeni broj kontrolnih tačaka i to redosledom nacrtanim na karti. Đaci kažu da se nisu posebno pripremali za ovo takmičenje, ali da će im bolja orijentacija u prostoru omogućiti da se bliže upoznaju sa svojim gradom. Dobili smo kartu i neke tačke gde moramo da nalazimo neke stvari. Mislim da će biti dosta teško, ali i zabavno i mislim da ćemo uspeti ipak da se snađemo i dođemo do cilja. Meni je ovo baš zabavno i žela bih da nastavim s ovim. Nismo se nešto preterano spremali, ali očekujem da ćemo da budemo među prva tri mesta i verujem da smo ovde došli pre svega da se zabavimo, naučimo nešto novo. Domaćini školskog takmičenja iz Orijentiriga bili su Savez za školski sport i pedagoge fizičke kulture grada Subotice i osnovna škola 10. oktobar. Cilj današnjeg takmičenja je bilo upoznavanje učenika 5. i 6. razreda osnovnih škola sa ovom disciplinom, kako bi upravo ovaj uzrast đaka bio uključen u zvanična školska takmičenja, što sada nije slučaj. Jedna disciplina za koju nisu potrebne neke posebne sposobnosti, znači brzina, snaga, izdržljivost kao u nekim drugim sportovima. Zbog toga je orijentiring ima svoje mesto značajno u školskom sportu i sa njime mogu da se bave i deca koja nisu najbolja u tim disciplinama u svojim školama. Upravo je to šansa da omasovimo školski sport, jer negde je to i cilj svih nas koji radimo u školskom sportu. Orijentiring je sport u kojem se takmičari kreću nepoznatim terenom uz pomoć karte i kompasa, a njihova zadata staza i kontrolne tačke koje treba da pronađu na terenu su ucrtane na mapi. Danas su se posebno takmičili dečaci, a posebno devojčice, a ekipe su bile sačinjene od 6 đaka. Mi smo od pre 5 godina kao Orijentiring Savez prisutni i priznati u Ministarstvu prosvete, odnosno u prosvetnom sistemu kao obavezna aktivnost u okviru fizičkog vaspitanja i zdravstvenog vaspitanja, tako da nam je to jako mnogo pomoglo da povećamo broj mladih takmičara, tako da sad imamo nešto manje od 600 registrovanih takmičara u Srbiji. U školskom takmičenju u orijentiringu učestvovali su učenici osnovne škole 10. oktobar, Jovan Jovanović Zmaj, Ivan Goran Kovačić, Matko Vuković i osnovne škole Sveti Sava. Redovna novčana naknada za nezaposlena lica za maj biće isplaćena danas, dok će privremena novčana naknada za lica koja žive na izvan teritorije AP Kosova i Metohije biti isplaćena sutra, saopšteno iz Nacionalne službe za zapošljavanje. Na 46. danima satire Fadila Hadžića u Zagrebu Narodno pozorište Subotica dobilo je dve nagrade. Nagrada za najbolju predstavu u cjelini pripala je predstavi Kus Petlić, a nagradu za najbolju glumicu dobila je Minja Peković. Tako je odlučio žiri Međunarodnog festivala 46. dani satire Fadila Hadžića u sastavu Katarina Pejović, Ksenija Pajić i Bojana Radović. Međunarodni festival koji postoji od 1976. godine i podsjeća na važnost humora, ove godine od 3. do 21. juna ugostio je 11 predstava iz Zagreba, Splita, Pule, Rijeke, Sarajeva, Beograda i Subotice. Predstava Kus Petlić, koju je po tekstu Aleksandra Popovića režirao Milan Nešković, osim brojnih nagrada u zemlji, sada je dobila priznanje Ivana Nje. Direktor Narodnog pozorišta Miloš Nikolić istakao je da je ponosan na svoj tim koji ostvari ogroman uspeh. O predstavi Kus Petlić i o reditelju Milanu Nešković imam samo reči hvale. Tokom ove godine ova predstava je na svim festivalima na kojima je učestvovala osvojila najprestižnije nagrade. Veliko mi je zadovoljstvo zato što možemo da sarađujemo sa tako eminentnim rediteljem kakav je Nešković. Nikako se ne sme umanjiti ni doprinos ostalih
kolega koji učestvuju u ovoj predstavi. Glumci su glavne ženske i muške uloge odigrali fantastično, sporedne uloge također, tehničko vođstvo odlično. Naša Minja Peković je jedna od najboljih pozorišnih glumica današnjice, što je ovom prilikom potvrdila. Od decembra 2007. godine, od kako je postala deo subotičkog ansambla, toliko puta je pokazala svoj raskošni talenat i pobrala simpatije i aplauze publike. U predstavi Kus Petlić Minja blista i zaista majstralno nosi čitavu priču. Dakle, to je skup profesionalaca i velikih umetnika, pa me zato i ne čudi toliki broj nagrada. Još jednom im se zahvaljujem na profesionalizmu i čestitam na svim osvojenim nagradama. Iskreno mi je zadovoljstvo voditi ovakav tim, zaključio je Nikolić. U okviru programa U slavu Vidovdana sutra će u Srpskom kulturnom centru Sveti Sava đakon Lazar Đačić govoriti o svojim sabranim utiscima sa putovanja po Kosovu i Metohiji. Dan kasnije, u četvrtak, u zadužbini Dušana Radića biće predstavljena zbirka pesama Selimira Radulovića U carstvu vetrova aramejskih. Zbog radova na elektroenergetskom sistemu, jedan broj ulica sutra će biti privremeno isključen sa elektromreže. U slučaju loših vremenskih prilika, radovi se odlažu. Od 9 do 12 časova struje neće biti u Subotici ulicama na Đimre, a od 11 do 12 časova ulicama Ištvana Lukača između brojeva 13 i 24, Gajeva između brojeva 47 i 70 i Smederevska između brojeva 8 i 14, Dinarska između brojeva 1 i 8. Od 9.05 do 10 časova struje neće biti na Paliću Bratstva jedinstva između brojeva 106 i 231. Od 10 do 11 časova ulicama Prežihov Voranca između brojeva 2 i 40. Horgoški put između brojeva 101 i 128, 53. Nova broj 8, Ribarska brojevi 1 i 9. Od 11.15 do 12.15 ulicama Horgoški put između brojeva 119 i 152, 50. Nova između brojeva 1 i 8, 43. Nova broj 19, Ludoška između brojeva 2 i 30 i Palić Salaši u okolini. Od 13 do 14 časova struje neće biti na Aleksandrovim Salašima ulicama Futoška između brojeva 2 i 43, 367 Nova, brojevi 7a, 36, 49 i 53, Vikovački put između brojeva 4 i 47. Danas je počelo leto u 11 časova i 13 minuta, dok će u isto vrijeme u ovom 172. danu u godini za stanovnike na južnoj zemljinoj polulopti početi zima, saopšteno iz Astronomskog društva Ruđer Bošković. Na dan početka leta obdanica je najduža, noć najkraća. Sunce je u Beogradu izašlo u 4.51, a zaći će u 20.27. Tako će obdanica trajati 15 sati i 36 minuta, dok će noć trajati svega 8 sati i 24 minuta. U nastavku Infobloka slede sportske informacije. Subotica se još jedanput pokazala kao dobar domaćin i organizator uličnog turnira u odbojci. 22. izdanje ove popularne sportske manifestacije uspešno je održano u subotu na Gradskom trgu, a na ovogodišnjem turniru takmičile su se samo ženske ekipe. Dunja Radovanov, pa lijepo je, svi se uvek zabavljamo, igramo, posto se vijamo i družimo tako malo. Ima puno drugara, uvek se nađe. Lenka Grbić iz Bačke Palanke. Najlepše mi je dok igramo i da se zabavljamo. Pored devojčice i njihovi treneri svake godine rado dolaze u naš grad sportova i sa velikim zadovoljstvom učestvuju u novom najpopularnijem domaćem uličnom festivalu odbojke, za čiju organizaciju imaju samo reči hvale. Ovde su odlični uslovi za organizaciju, veliki je prostor sa dosta terena koje omogućava deci da igraju malo više utakmica i samim tim da im bude zanimljiviji turnir sam. Mi svake godine dolazimo u Suboticu na turnir i ovo je sigurno jedan od najlepših turnira ulične odbojke u Srbiji. Prelepo je zato što ima puno dece, igraju se, veseli, osvajaju medalje, gube, plaču i tako dalje. Godinama već učestvujemo na ovoj manifestaciji i ovo je izuzetno dobro druženje za decu i treba koristiti svaku jednu priliku da se deca ovako okupljaju. I ove godine smo tu sa njih 30, znači imamo 7 ekipa i
generalno gledano mnogo smo zadovoljni. Ove godine nas je i vreme poslužilo, tako da izuzetno se dobro osjećamo i podržavamo ovakve stvari i svugde učestvujemo. Veslači Palića uspešno su nastupili u trećem kolu Omladinske lige Srbije koja je održana u Čurugu. Od Palićana najuspešniji takmičar bio je reprezentativac Srbije Sergej Čipak koji je osvojio zlatne medalje u kadetskom skifu i dubla skulu, dok su se srebrnim odličjem okitile Boglarka Korhec i Laura Malatinski koji su se nadmetale u dubla skulu za pionirke. Da vidimo kako nas vreme očekuje sutra. Sutra prepodne sunčano, popodne pretežno sunčano vreme. Duvaće slab vetar, minimalna temperatura 17, maksimalna dnevna 29 stepeni. Biometeorološka situacija je relativno povoljna. Opre se savetuje osobama sa srčanim tegobama. Od meteoropatskih reakcija mogu se javiti glavobolja i smanjena koncentracija. Zbog očekivane visoke vrednosti UV indeksa neophodno je preduzeti adekvatne mere zaštite. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Gradonačelnik Subotice Stevan Bakić ugostio je danas u gradskoj kući ambasadora Republike Indonezije u Srbiji sa kojim je razgovarao o ekonomskim, trgovinskim, kulturnim i turističkim potencijalima koje naš grad ima. 78% devojaka ne smatra da su jednako bezbedne u digitalnom prostoru kao i mladići. 53% devojaka doživelo ili poznaje vršnjakinju koja je doživela nasilje u digitalnom prostoru, a svega 10% njih bi nasilje prijavilo nadležnim institucijama, pokazuje istraživanje o nasilju u digitalnom okruženju ispred ekrana. Sa ciljem promocije orijentiringa kao školskog sporta, Orijentiring Savez Srbije u saradnji sa Savezom za školski sport i pedagoge fizičke kulture grada Subotice po prvi put je u našem gradu organizovao školsko takmičenje u orijentiringu. Na 46. danima satire Fadila Hadžića u Zagrebu Narodno pozorište Subotice dobilo je dve nagrade. Nagrada za najbolju predstavu u celini pripala je predstavi Kus Petlić, a nagradu za najbolju glumicu dobila je Minja Peković. Subotica se još jedanput pokazala kao dobar domaćin i organizator uličnog turnira u odbojci. Bio ovo Infoblok, ostanite dalje s program Jueko televizije.